Nešto pre 8 časova na državnom putu drugog B reda, broj 128 između Bratinca i Beranja, na oko 150 metara od Atlantik pumpe došlo je do saobraćajne nezgode, odnosno direktnog sudara vozila iz suprotnog smera. Radi se o lakim teretnim vozilima Fiat Doblo, koje se kretalo iz pravca Velikog Gradišta ka Bratincu, i Fiat Panda, koje se kretalo iz pravca Bratinca ka Beranju. Do saobraćajne nezgode najverovatnije je došlo usled neprilagođene brzine kretanja od strane vozača koje se kretalo iz pravca Velikog Gradišta, znači vozača Fiat Doblo, koji je usled nastale situacija da ne bi udario u nekoga naglo smanjivao brzinu kretanja, prešao delimično na suprotnu stranu kolovoza i došlo je do direktnog sudara. U saobraćajnoj nezgodi na licu mesta podleglo je jedno lice, dok je drugo lice prebačeno u opštu bolnicu Dorovoja Dulić na ukazivanje pomoći. Za sada raspolažemo sa podacima da je to lice zadobilo tešku telesnu povredu. Na licu mesta poginuo je Živorad Ž, 1947. godište iz Kasidola, dok je vozač Fiat Doblo Saša M, 1980. godište iz Kostolca. U Požarevačku bolnicu je u jutarnjim satima dovežena muška osoba sa teškim povredama glave i lica. Prema mojim saznanjima nije životno ugrožena, nije gubila svest ta osoba. Saobraćaj na ovoj relaciji bio je u prekidu od 8 sati i 15 minuta do 12 sati i 35 minuta.